Ono što trenutno nedostaje, a uvijek o nedostacima pričamo, je u stvari jedna veća podrška, ne samo financijska nego i organizacijska, jer kolege kao i ja koji se bave suvremenom plesom su u stvari na neki način one man band. Sve radimo sami, od produkcije, organizacije, kreacije. To je naprosto iscrpljujuće i zbog toga se događa da u našem poslu ljudi rijetko ostare, naprosto odustaju. Ono što je dobro, to da apsolutno konkuriramo, da su naši plesači i autori prisutni u Europi i da itekako smo kvalitetni, da se nivo plesačkog znanja jako digao i da ne možemo više govoriti što je to europski suvremeni ples, a što hrvatski. Naprosto smo integrirani dio europskog kulturnog miljea. Dakle, mi smo mala scena koja se vrlo lijepo ujedinila kad smo imali nekakve ključne probleme oko financiranja. Međutim, vi ne možete očekivati, ja sam prestala očekivati naravno od kolega da jednako estetski razmišljaju kao i ja, zato što autori će uvijek na svoj način promišljati ili komentirati tuđi rad, zato što bi oni to napravili na neki drugi način. I osim što smo bili autori, osim što smo bili kreativci i producenti, organizatori, fundraiseri, smo morali i u nekom kulturnoj politici djelovati da bi nas se čulo, da bi nas se shvatilo i uvažilo, i zbog toga je osnovana Akademija za ples. Dakle, bavili smo se i kulturnom politikom. Mislim, to su preveliki zadaci. Možda je puno jednostavnije naprosto ući u neku instituciju, djelovati kao umjetnik. Mi smo eto tako bili multitasking osobe. Za suvremeni ples vi prije svega morate vježbati percepcije, morate imati neko predznanje, barem ja tako mislim. Vi morate odgledati jedan dio predstava, morate imati nekakav određeni fond znanja, isto kao i za likovnu umjetnost. Znači, ne očekujete samo da mi lijepo plešemo, nego morate angažiranije gledati predstave. Možda je to naporno u ovim vremenima kada se, nažalost, nas više okružuje taj entertainment i sve mora biti lako, brzo i instant. Dakle, ovdje se govori o samoorganizaciji glede nezavisne suvremene plesne scene u Zagrebu. Samoorganizacija je fenomen koji zapravo proizvodi nekakve kulturne politike odozdo i utječe na sam kulturni sustav u cjelini. Ono što se čini nekako bitno danas je, vidim da se često postavlja pitanje po čemu je nezavisna kultura nezavisna ako se financira javnim novcem. Pa nezavisna kultura nije nezavisna financijski, niti bi ona to trebala biti, nego je ona nezavisna po izboru tema i preferencija kojima se ona bavi. A sama organizacija u kulturi ulazi u nekakav prostor kulturnih politika i zapravo pokušava propitati status i mjesto umjetnosti u današnjem globalnom društvu. Dakle, shvaća umjetnost kao dio društvenih praksi zbog čega je vrlo značajno da se propita na koji se način umjetnost danas proizvodi. Kulturni sustav kakav je danas je nastao negdje nakon Drugog svjetskog rata kada su se formirala Ministarstva kulture i zapravo već 60-ih kreće institucionalna kritika. I ono što danas možemo svrstati pod pojmove, možemo etiketirati kao nezavisnu kulturu, je ono što je prije na neki način bila alternativa. I mislim da je nekako bitno da tu svi razmislimo tu terminologiju, da alternativa nije isto što i nezavisna kultura. Alternativa se zapravo je nastala kao otpor dominantnom
diskursu o kulturi, ali nikada nije propitivala sam klasifikacijski sustav tog diskursa. Dok nezavisna kultura to radi. Dakle, alternativna kultura se na neki način više bavila više se bavila sadržajem, a ne formom samog kulturnog sustava, dok se nezavisna kultura više propituje samu formu. Naravno, bavi se ona i vrijednostima, ali ne u smislu suprotstavljanja i opoziciji dominantnom kulturnom sustavu, nego stvaranju nekakvog vlastitog sustava vrijednosti. Po načinu na koji se danas financira nezavisna kultura, financira se samo programski kao da se radi o alternativnoj kulturi. Mislim da je zbog toga to bitno nekako razjasniti. Naime, inicijative koje su nastale samo organizacijom kulturnih radnika koji nisu bili zadovoljni sustavom kakav je, su dovele do nekakvih značajnih promjena u našem sustavu, tipa recimo u Ministarstvu kulture postoji Vijeće za nove medijske kulture, upravo zbog takvog nekakvog pritiska. Također, Pogon je osnovan kao civilno javno partnerstvo, kao nekakav prostor za nezavisnu kulturu. Tu je i fondacija Kultura Nova, koja je jako bitna jer ona zapravo postoji kao komplementarni fond za nezavisnu kulturu u smislu da ne financira programe, nego financira operativne troškove, distribuciju, platforme i tako dalje. Tu je i mreža Kluptura za nezavisnu kulturu. Dakle, inicijative su brojne. O Suvremenom plesu smo već čuli. No, ipak se i dalje osjeća svojevrsna marginalizacija nezavisnog kulturnog sektora. I to se prvenstveno iščitava upravo u financiranju tih programa. I to, dakle, nezavisna kultura se doživljava kao nešto što je volonterski, kao nešto što je amaterski, kao nešto što je hobi. Dok zapravo mislim da je nekako vrijeme da se prepozna da nezavisni kulturni sektor može imati nevjerojatan transformacijski potencijal na kulturni sektor u cjelini.